Dakle, poštovani gospodine Rodler, dame i gospodo, dozvolite mi da na samom početku ime vlade zahvalim na pozivu za učešće na današnjem izvršnom forumu kao ključnom korporativnom događaju Erste Grupe. Koristim priliku da izrazim zadovoljstvo što se ovako značajan događaj ove godine realizuje baš u Crnoj Gori. Cijenim to kao još jedan pokazatelj prepoznavanja napretka Crne Gore i njenog rastućeg ugleda u međunarodnoj, političkoj, ekonomskoj i finansijskoj javnosti. Kao što i sami znate, realizacijom jednog od dva ključna vanjsko-politička prioriteta, članstvom u Sjevernoatlantskoj alijansi, Crna Gora je poslala nedvosmislenu poruku da je svoju budućnost vezala za takozvani zapadni sistem vrijednosti koji želi da dijeli sa najrazvijenijim državama današnjeg svijeta. Na dobrom smo putu da u doglednoj budućnosti ostvarimo i naš drugi cilj, članstvo u Evropskoj uniji, sa izvjesnim pozitivnim ishodom u naredne 4 do 5 godina. Nema nikakve dileme oko toga da će Crna Gora biti prva naredna članica Evropske unije. Na ovaj način stvaramo ključne pretpostavke da naše društvo otrgnemo iz vjekovne balkanske zaostalosti, da obezbijedimo mir i stabilnost kao preduslove za ubrzan demokratski i ekonomski razvoj. Upravo u kontekstu posvećenosti vlade i intenziviranju ekonomskog rasta ukazujem da su za Crnu Goru direktne investicije iz inostranstva zapravo refleksija njenog investicionog ambijenta i predstavljaju osnov za snažni rast naše ekonomije. Neto priliv stranih direktnih investicija u Crnu Goru je u periodu od obnove nezavisnosti države 2006. godine činio oko 19% bruto domaćeg proizvoda prosječno godišnje, dok je po glavi stanovnika među najvišima u Evropi. Ovaj priliv investicija je u istom periodu doprinio proširenju proizvodne i izvozne baze ekonomije i prosječnom godišnjem realnom ekonomskom rastu od oko 3,23% godišnje. Trend snažnog neto priliva stranih direktnih investicija je nastavljen i u prvoj polovini 2017. godine i karakteriše ga povećanje za čak 33,6% u odnosu na uporedni period prošle godine. Pri tome je ukupna investiciona potrošnja u zemlji u prvoj polovini 2017. godine doprinijela ostvarenju ekonomskog rasta od preko 4%, što je iznad prvobitne projekcije vlade. Gotovo svakodnevno u mojoj agendi imam susrete i razgovore sa investitorima. Upravo u želji da izbjegnemo sve zamke koje se ponekad nalaze u gustoj šumi državne administracije. Lično i sa najbližim saradnicima u mom kabinetu bavim se svim aspektima važnim za investitore i to daje opipljive rezultate. Zato je u fokusu ekonomske politike vlade jačanje političke i makroekonomske stabilnosti uz obavezno podizanje nivoa konkurentnosti ekonomije kako bi crnogorski dohodak per capita brže dostizao onaj koji se ostvaruje u Evropskoj uniji. Kada govorimo o makroekonomskoj stabilnosti, prvenstveno mislim na fiskalnu i finansijsku stabilnost. Jačanje fiskalne stabilnosti bazirano je na sprovođenju mjera fiskalne konsolidacije koje je usvojila vlada Crne Gore u okviru srednjoročne fiskalne strategije. Ove mjere koje imaju uticaj i na prihodnu i na rashodnu stranu budžeta u srednjem roku treba da doprinesu stvaranju suficita u budžetu i uspostavljanju opadajućeg trenda javnog duga koji je u Crnoj Gori poslednjih godina povećan prvenstveno zbog realizacije razvojnog projekta izgradnje prve dionice autoputa. Istovremeno, fiskalna politika vlade od 2017. godine počiva na principu zaduživanja samo za refinansiranje dospjele glavnice duga i za razvojne projekte, ali i ne za tekuću potrošnju jer se ona mora finansirati iz izvornih prihoda budžeta. Prvi rezultati fiskalne politike u 2017. godini
ohrabruju. Ukupni prihodi budžeta za prvih 8 mjeseci iznosili su 977,2 miliona eura i na nivou su planirani, a istovremeno su veći za 2,8% u odnosu na isti period prethodne godine, dok su ostvareni rashodi ispod plana. Do kraja godine očekujemo potpuno ostvarenje projektovanih rezultata fiskalne politike koji treba da doprinesu i poboljšanju kreditnog rejtinga zemlje i daljem unapređenju ukupnog investicionog ambijenta. I nakon donošenja mjera fiskalne konsolidacije, koje naravno nigdje nisu popularne, ali su usmjerene na jačanje makroekonomske stabilnosti, Crna Gora i dalje ima konkurentan poreski ambijent sa jednom od najnižih stopa poreza na dobit pravnih lica u Evropi, koja iznosi 9%. Također i stopa poreza na dohodak fizičkih lica je konkurentna, iznosi 9 i 11%. Opšta stopa PDV-a, koja će se od januara 2018. godine iznositi 21%, je i dalje među najnižima u Evropi. Istovremeno Crnu Goru karakteriše i postojanje poreskih izuzeća ili olakšica kao važnih posticaja za investitore. Tako će se u cilju posticanja turizma kao jedne od ključnih razvojnih grana od 2018. godine za usluge u hotelima sa 4 i više zvjezdica na sjeveru i 5 zvjezdica u ostalim dijelovima Crne Gore primjenjivati niža stopa PDV-a od 7% umjesto dosadašnjih 19%. Prije 3 godine uvedene su fiskalne preferencije za investicije u sektoru visokog turizma, prehrambene industrije, kapitalnih investicija i energetike. Ovi posticaji podrazumijevaju pravo oslobođenja od plaćanja PDV-a, carine, komunalija, naknada i taksi, kako bi se ekonomski resursi valorizovali na najbolji način. Vlada Crne Gore također obezbeđuje subvencije do 10.000 eura po radnom mjestu direktnim investitorima za investicije od najmanje 250.000 eura i 10 otvorenih radnih mjesta u sjevernom regionu, odnosno investicije od najmanje 500.000 eura u ostalim dijelovima Crne Gore, kao i niz drugih subvencija za podršku malim i srednjim preduzećima. U jačanju makroekonomske stabilnosti veliku ulogu ima bankarski i ukupni finansijski sektor. Kroz priliv stranih direktnih investicija, međunarodne bankarske grupacije postale su veoma važni činioci ekonomskog razvoja tranzicionih ekonomija u Evropi, a među njima i Crne Gore. Nakon uvođenja eura prije više od 15 godina, uz kontinuirano unapređenje poslovnog ambijenta, priliv međunarodnog kapitala u našu zemlju sa velikim dijelom odnosi se i na bankarski sektor. Tako je danas oko 80% kapitala poslovnih banaka u Crnoj Gori u vlasništvu stranih investitora, dominantno iz Evropske unije. Priliv inostranog kapitala je doprinio i povećanju broja poslovnih banaka kojih trenutno u našoj zemlji ima 15, sa ukupnom aktivom od 4 milijarde eura ili preko 100% GDP-a na kraju jula 2017. godine. Posebno ohrabruje rast kreditne aktivnosti banaka i trend smanjenja aktivnih kamatnih stopa u Crnoj Gori. Smatram da ubrzanija realizacija pojedinih investicionih projekata i dinamika i kvalitet strukturnih promjena u crnogorskoj ekonomiji u velikoj mjeri zavise od kapaciteta i spremnosti bankarskog sektora za pravovremenu i adekvatnu podršku dobrih razvojnih ideja. Ipak, jasno je da s druge strane prevelika izloženost realnog i javnog sektora, naročito nakon suočavanja sa posljedicama velike ekonomske i financijske krize koja je otpočela 2008. godine, povećava rizik nenaplativosti kredita, što je i jedna od konsekvenci prethodno navedene financijske krize. Svakako, u posljednje 3 godine učešće nenaplativih kredita u ukupnom kreditnom portfoliju u Crnoj Gori bilježi opadajući trend, a naš bankarski sektor danas posluje likvidno i solventno, sa pozitivnim poslovnim rezultatom.
svjedočanstvo stabilnosti i povjerenja u bankarski sektor Crne Gore, ali i velikog investicionog potencijala je rastući trend depozita koje privreda i građani posjeduju našim bankama, koji su na nivou oko 3 milijarde eura ili oko 80% bruto domaćeg proizvoda. Poštovane dame i gospodo, važan doprinos razvoju bankarskog sektora i u ukupnom društveno-ekonomskom razvoju Crnoj Gori dala je i Erste Grupa, odnosno Erste Banka, koja je prema učešću u ukupnoj aktivi jedna od 4 najveće banke u našoj zemlji. Kupovinom akcija nekadašnje Opportunity banke krajem 2008. godine, i to u vrijeme razbuktavanja velike ekonomske i finansijske krize u svijetu, Erste Grupa je poslala snažnu poruku podrške i povjerenja u potencijal i perspektivu tržišta Crne Gore i regiona kome pripada. Zbog toga smo neizmjerno zahvalni Erste Banci i Erste Grupi. Razvojem mreže filijala i svakodnevnim unapređenjem kvaliteta svojih usluga, Erste Banka je značajno doprinijela u povećanju ukupne zaposlenosti u našoj zemlji, kako povećanje broja zaposlenih na oko 270, tako i kroz indirektan doprinos otvaranju i očuvanju radnih mjesta u privrednim društvima kojima je odobrila kreditnu podršku. Istovremeno, veoma cijenimo kreditnu podršku Erste Banke privredi i građanima, kao i javnom sektoru, kroz podršku budžetu i podršku za realizaciju razvojnih projekata. Vlada Crne Gore će i u narednom periodu intenzivno raditi na daljem unapređenju investicionog ambijenta i eliminisanju biznis barijera za investitore. Tome će se posebno doprinijeti pregovarački proces za članstvo u Europskoj uniji, kao i jače ekonomsko povezivanje u regionu Zapadnog Balkana, kako bismo imali što više investitora poput Erste Grupe, i to ne samo u finansijskom sektoru, već u turizmu, telekomunikacijama, ostalim uslužnim djelatnostima, u poljoprivredi, energetici, industriji, kao i u oblastima u kojima se u Crnoj Gori mogu uspješno realizovati investicioni poduhvati praćeni adekvatnom finansijskom podrškom i u konkurentnom poslovnom ambijentu. Još jednom zahvaljujem Erste Grupi na organizaciji ovog važnog skupa, uz poruku pune posvećenosti vlade, partnerstvu sa investitorima sa kojima smo spremni da razvijamo dobra rešenja za najvažnija razvojna pitanja naše zemlje. I na samom kraju jednu anegdotu za Crnu Goru i Crnogorce. Kada je Bog stvarao svijet, opredijelio se da u Crnoj Gori podari ovaj prostor i ova bogatstva i resurse, i na jugu i na sjeveru. I tada su mnogi zamjerili Bogu i tražili su od njega odgovore zašto je ovako nesporan resurs i ovakvu ljepotu podario baš ovom prostoru. I Bog se zamislio, razmišljao i zaključio da možda i nije bio pravedan prema drugima, ali da bi umirio kritičare, rekao je: tačno je da je Crna Gora jedna od najljepših zemalja na svijetu, da ima neviđene resurse, ali da bi napravio balans prema drugima, Crnu Goru sam naselio Crnogorcima. Naravno, to je samo anegdota. Hvala vam.